Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da Rusija do sada nije izvršila ni jedno pravo borbeno lansiranje rakete Orešnik protiv Ukrajine. Prema njegovim rečima, dosadašnja upotreba ovog sistema bila je probnog karaktera, uključujući i najnoviji napad na područje Bele crkve u Kijevskoj oblasti. Putin je tokom susreta sa rukovodiocima vodećih svetskih novinskih agencija rekao da se prethodni udari Orešnikom ne mogu smatrati borbenom upotrebom u punom smislu te reči. Kako je naveo, cilj je bio da se proveri ponašanje bojevih blokova, njihov raspored, tačnost i efekat udara. A kada je reč o ciljevima, Putin je istakao da su ruske snage pogodile lokacije gde je bilo najlakše posmatrati posljedice. Udarali smo tamo gde je bilo zgodno da vidimo rezultate. To se odnosi i na Belu crkvu i na region Donjecke Narodne Republike. Naši dronovi su zatim doletali i ispitivali sve do milimetra, izjavio je Putin. Prema njegovom objašnjenju, ruski dronovi su nakon udara snimali pogođena mesta kako bi stručnjaci izmerili raspored elemenata udara i ponašanje blokova koji se razdvajaju. U jednom delu obraćanja Putin je slikovito rekao da su bukvalno pogodili štalu, upravo zato da bi se posljedice mogle jasno posmatrati. U noći 24. maja Rusija je izvela masovni napad na Ukrajinu, pri čemu je prema dostupnim navodima jedna raketa Orešnik bila usmerena ka Beloj crkvi u blizini bivšeg aerodroma. Navodilo se da je raketa korišćena bez klasične bojeve glave kao i u ranijim napadima koji su pominjani u vezi sa fabrikama u Dnjepropetrovsku i Lavovu. Putin je dodao da Orešnik nikada nije direktno testiran na ruskoj teritoriji, time je praktično poručio da se sistem proverava u ratnom okruženju na ukrajinskom ratištu, gde se istovremeno testiraju i reakcije protivničke protivvazdušne odbrane zapadnih senzora i obaveštajnih struktura. Govoreći o Donbasu, Putin je naglasio da uspostavljanje kontrole nad celim regionom i postizanje političkog sporazuma nisu međusobno isključivi ciljevi. Ovakva poruka predsjednika Rusije ukazuje da se vojni pritisak i pregovori u Moskvi ne posmatraju odvojeno. Moskva nastavlja da gradi realnost na terenu, dok diplomatski okvir nudi kao način da se ta realnost prihvati ili zamrzne.